Danas u našem gradu pretežno sunčano. Jutro je osvanulo uz temperaturu od svega 6 stepeni, tokom dana do 21. Slab severni vetar duva brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak je povišan u odnosu na normalu i iznosi 1011 milibara. Promenljivo oblačno i za 2 stepena hladnije u odnosu na današnji dan biće sutra. Jutarnja temperatura koja će se kretati oko 7 stepeni, tokom dana porašće za 12. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1016 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da su trenutno aktuelni radovi vezani za setvu korenasto povrtarskih vrsta, pre svega mrkve, peršuna i paštrnaka, kao i priprema zemljišta za sadnju prolećnih kultura. U toku je i direktna setva semena na stalno mesto za proizvodnju krastavca, salatnih i pogotovo za proizvodnju krastavca komišona, s tim da profesionalni proizvođači moraju obratiti pažnju na temperature koje se predviđaju u nekoliko narednih dana, što znači da posejani usevi moraju biti neposredno pokrivani agrotekstilom kako efekti niskih temperatura ne bi doprinele pojavi abiotičkog stresa ili kako ne bi došlo do propadanja mladih biljaka. Promenljivo oblačno vreme zadržat će se do subote, dok nam nedelja i utorak donose kišu i relativno niske temperature za drugu dekadu aprila meseca. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 5 do 9 stepeni, dok će dnevne dostizati i do 21 podeoka u subotu, koja će biti ujedno i najtopliji dan u narednih 5. Najhladniji dan biće utorak sa 13 stepeni. Kod osoba sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima, tegobe su moguće usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu bolova u mišićima, glavobolje i smanjene radne sposobnosti.